Moramo priznati da je Gradiška grad koji se intenzivno razvija i to vodi se računa na onom ravnomjernom razvoju, dakle kako urbanog, tako i ruralnog područja. Upravo ćemo o tome pričati sa mojom gošćom. Dobro jutro, poželjeću Božani Glavić, načelnici Odjeljenja za opštu upravu grada Gradiška. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Dobro jutro slušalcima i gledalcima radio televizije Gradiška. Ono o čemu ćemo danas pričati, odnosno ovoga jutra, jeste druga faza projekta jačanje uloge mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini. To je projekat koji je u Gradišci počeo još ranije. Prošli smo i onu prvu fazu, evo i drugu fazu, privodimo kraju. Pa možda da nam kažete za početak, kada je riječ o drugoj fazi, dokle ste stigli, šta je urađeno? U drugoj fazi projekta koja je započela 2020. godine, krajem 2020. godine, urađeno je dosta toga, pogotovo u ovoj 23. godini. 20. godine kad smo ušli u tu drugu fazu nismo mogli da imamo određene aktivnosti zbog one pandemije koja nam se desila svima. U toku 2021. godine za projektne mjesne zajednice smo nabavili računarsku opremu koja je iznosila negdje oko 14.500 maraka i računarska oprema je dodijeljena u tih 5 projektnih mjesnih zajednica. U toku 22. godine radilo se na određivanju prioriteta po mjesnim zajednicama projektnim, šta je to što bi mjesnim zajednicama trebalo, šta bi trebalo da se uradi da bi poboljšan bio kvalitet života mještana tih 5 projektnih mjesnih zajednica. U 22. godini smo dakle određivali šta su to prioriteti, provodili tenderske procedure da bismo sad u 2023. godini izvodili radove koje su mještani mjesnih zajednica istakli da bi trebalo da se izvrše. Pretežno su to radovi na sanaciji postojećih društvenih domova i sportskih objekata. Isto tako u drugoj fazi smo malo intenzivnije radili i na poboljšanju rada društvenog centra u smislu da smo nabavili određenu opremu, klima uređaj, laptop i repromaterijal za dječje radionice koje se odvijaju u prostorijama društvenog centra u Čatrnji. U mjesnoj zajednici Senjak smo izgradili novo dječje igralište. Što se tiče mjesne zajednice Laminci-Brezici, tu je saniran društveni dom, odnosno prostor nekadašnje stare škole koje sad mještani koriste kao društveni dom. Također u mjesnoj zajednici Turijak saniran je društveni dom. U mjesnoj zajednici Seferovci mještani su istakli da im je najveći problem, odnosno najveći prioritet da se izgrade slačionice, odnosno adaptiraju slačionice u fudbalskom klubu u Seferovcima, ali isto tako i da se nabave stolice za potrebe društvenog doma u Seferovcima. Što se tiče Romanovaca, tu smo također sanirali prostorije fudbalskog kluba, jednu prostoriju fudbalskog kluba, ali su nam Romanovci učestvovali i u konkursu za izbor nagradnog projekta u okviru ove druge faze, tako da su nam oni prošli u toj drugoj fazi i kao rezultat toga je sanacija društvenog doma u Romanovcima. Zatim imamo i Žeravicu, prostorije fudbalskog kluba i društvenog doma koje su po operativnom planu izabrani da se sanira dakle krov s obzirom da te prostorije koristi ne samo fudbalski klub nego i savjet mjesne zajednice Žeravica, tako da smo i to izvršili u ovoj fazi. Vrijednost radova, mnogo toga je urađeno. Koliko se to koštalo i ko to se finansirao? Znam da imate dobru suradnju sa UNDP-om, u stvari to je i njihov projekat u suradnji sa gradom Gradiška. Jeste. Vrijednost svih ovih radova, nabavke opreme i usluga je iznosila negdje oko 300.000 maraka. Od tog je direktno učešće grada Gradiška oko 200.000 maraka, a UNDP-a oko 100.000 maraka. Iako vi imate posebne uslove od strane UNDP-a, sve ovo što radite realizujete u saradnji sa predstavnicima mjesnih zajednica. Oni su ti koji vama dostavljaju svoje predloge i svoje potrebe i onda vi naravno u saradnji sa njima odlučujete kako ići dalje, ili tako? Jeste, upravo tako. Da bismo mi znali šta treba da uradimo u mjesnoj zajednici, potrebna nam je i ta povratna informacija od strane savjeta, od strane svih mještana mjesnih zajednica. Tako da su i ovi radovi koji su izvedeni i čiju primopredaju danas imamo, su izvedeni na osnovu toga što su mještani na svojim forumima građana istakli to kao prioritet. Koliko su oni zadovoljni ovim što je učinjeno? Evo danas imate i obilazak tih domova, biće i predstavnici mjesnih zajednica, čućete i njihove impresije, ali evo vjerujem da ste stalno u kontaktu sa njima i da znate već kako su odreagovali. Jesu li zadovoljni onim što je urađeno?
Pa gledajte, jesu u suštini, s obzirom da se dosta toga u ovoj 23. godini uradilo, da nismo učesnici ovog projekta, pitanje je da li bismo uspjeli sve tako da uradimo ko što je sad. Naravno, uvijek postoji prostora da se uradi više i bolje, ali u svakom slučaju i ovo što do sad radimo je dosta dobro i nailazimo na povratne informacije, pozitivne. Ono što moramo pomenuti jeste da vi imate odličnu saradnju sa UNDP-om i čini mi se da negdje, kada govorimo o aktivnostima gradova i opština u Bosni i Hercegovini, da ste pri samom vrhu. Jesam li u pravu? Jeste upravo tako. Imamo zaista korektnu i dobru saradnju sa UNDP-om. Sve rokove koji nam oni postave ispoštujemo, sve dokumentaciju koju nam traže ispoštujemo, tako da nadam se da će ova saradnja biti nastavljena i u budućnosti. Ova druga faza projekta traje do maja mjeseca sljedeće godine, ali evo već sad imamo određene najave iz UNDP-a da bismo mogli ići i u treću fazu ovog projekta. Konkretno još uvijek ne znamo šta bi ta treća faza, u kom pravcu bi mogla da ide, ali u svakom slučaju mislim vi da... Vi ste spremni, jel da? I za treću fazu imate već ideja šta bi to moglo biti. Da, ali opet kažem, i te ideje možda koje imamo, sve će zavisiti od tog u kom pravcu UNDP bude postavio svoje ciljeve. Ovo je druga faza. Rekli smo i prošli smo i prvu fazu uspješno i tu smo bili, čini mi se, u samom vrhu po aktivnostima, žurnosti i svemu ostalom. Možemo li kratko samo podsjetiti šta je urađeno u okviru prve faze ovog projekta i kada je ona realizovana? Prva faza projekta je trajala od 2016. do 2019. godine. Također su vršeni infrastrukturni radovi u mjesnim zajednicama, međutim tad je bilo 6 projektnih mjesnih zajednica u odnosu na sadašnjih 5. Osim sanacije društvenih domova i sanacije prostorija sportskih objekata, ono što je prva faza iznjedrila je i taj društveni centar koji se nalazi u mjesnoj zajednici Čatrnja, koji je namijenjen svim mjesnim zajednicima i svim građanima grada Gradiške da mogu da koriste za svoje potrebe, za udruženja građana, za radionice i tako dalje. Tako da taj društveni centar ima svog menadžera i on i danas radi uspješno i njemu smo, i tom društvenom centru smo nabavili, dakle, kao što sam rekla, tu određenu opremu koju ćemo koristiti u daljem radu. Iz svega ovoga da se zaključiti da evo Gradiška ima 56 mjesnih zajednica, da se zaključiti da u većini mjesnih zajednica postoje određeni društveni domovi, mjesto gdje se mogu okupljati mještani i realizovati brojne kulturne, sportske, zabavne manifestacije. Tako je, u većini mjesnih zajednica imamo društvene domove, imamo prostorije gdje mještani mogu da zadovoljavaju svoje potrebe u smislu organizovanja udruženja, u smislu nekih aktivnosti koje su, eto tako, ajde da kažem, rekreativne, kreativne u tom smislu. Ima određeni broj mjesnih zajednica koji, nažalost, nemaju svoje prostorije u smislu da savjet mjesne zajednice može da održava svoje sastanke, ali i tu pokušavamo na neki način to da izbalansiramo pa da i njima obezbjedimo s vremena na vrijeme korištenje određenih prostorija za rad. Da, mi pratimo i vaš rad, pratimo naravno sve što se dešava na području našeg grada i znamo da nije bilo tako prije nekoliko godina, zadnjih 3-4 godine, čini mi se da se to intenziviralo i da su upravo u tom periodu mnogi mjesne zajednice dobile rekonstruisane, obnovljene društvene domove. Jeste, upravo zahvaljujući ovom projektu u kome je grad Gradiška od 2016. godine je mnogo toga urađeno u mjesnim zajednicama, naravno kažem uvijek može više, ali da u svakom slučaju zahvaljujući tom projektu jeste došlo do procvata mjesnih zajednica, da tako kažem. Da. Evo mi smo na kraju kalendarske 2023. godine, možda da se malo osvrnemo i na ono što je bitno u vašem radu, možda da li bi se nešto izdvojili ovom prilikom, šta je to što je obilježilo godinu evo koja je na izmaku? Pa evo, s obzirom da je grad Gradiška uopšteno, ću da kažem, učesnik mnogobrojnih projekata, dosta toga smo uradili u gradskoj upravi, dosta je bilo obaveza, dosta je bilo odgovornosti, ali eto, zahvaljujući kolegama, zahvaljujući vrijednim radnicima gradske uprave, uspjeli smo sve to da realizujemo, tako da nadam se da će i 24. ako ne biti bolja, onda bar da bude jednaka kao 23. Možete li nam odrediti, imate li nekih dobrih planova za narednu godinu? Pa gledajte, to bi vam više mogle reći kolege iz razvoja, ne ja kao iz opšte uprave, ali da, s obzirom da smo učesnici tih projekata, svakako da će biti novih nekih radova i projekata. Projekata, ne sumnjamo u vas, evo znamo koliko ste aktivni, ažurni na svim poljima i vjerujemo u stvari u vas, to nas posebno raduje jer smo tu, živimo na ovim prostorima i to je u interesu svih nas svakako. Hvala vam što ste bili naša gošća i mnogo uspjeha
i u narednoj godini u svem onome što radite, ali prije svega i u privatnom životu. Hvala, također. Poštovani gledaoci, razgovarali smo sa Božanom Gluvić, načelnicom odjeljenja za opštu upravu u gradskoj upravi grada Gradiška. Hvala za pažnju i ostanite dalje uz naš program.